Srećan sam zbog novog ugovora. Klub i ja su se brzo dogovorili oko saradnje. Svjestan sam da budućnost vjeruje u mene. Dali su mi šansu sa 16 godina. Nadam se da ću im vratiti to na najbolji mogući način. Sigurno će mi ovaj novi ugovor biti dodatan motiv i postrek da radim još više. A što se tiče individualnog i ekipnog plana, nadam se da će na individualnom planu doći ti golovi. A što se tiče ekipe, isto tako se nadam da ćemo izaći iz ove mini krize i doći do svog cilja, to je osvajanje titule.